Dobar dan. Uvaženi gledaoci, pratite vijesti Srpske televizije. Potpredsjednica vlade Azra Jasavić saopštila je da u lex specialisu ne postoji obaveza po kojoj bi se odluke na sjednicama vlade Crne Gore donosile konsenzusom. Podsjećamo, opozicioni ministri su tokom razgovora o predlogu novog ugovora sa A2A zahtijevali da se odluka u vladi donese konsenzusom, navodeći da je takva obaveza predviđena i političkim sporazumom o fair i slobodnim izborima, odnosno lex specialisu. Jasavić, međutim, to negira. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić boravit će danas i sjutra u dvodnevnoj posjeti Briselu, gdje će prisustvovati trećoj međuvladinoj konferenciji Evropske unije i Srbije. Vučić će tom prilikom imati bilateralne susrete sa državnim sekretarom Sjedinjenih američkih država Johnom Kerijem, evropskim komesarom za susjedsku politiku i pregovore o proširenju Johannesom Hanom i visokom predstavnicom Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Federico Mogherini. Saopštila je Kancelarija vlade Srbije za saradnju sa medijima. Srbija i Evropska unija danas u Briselu otvaraju ključna poglavlja u pristupnim pregovorima Srbije zbog važnosti koju Brisel pridaje harmonizaciji propisa i standarda u oblasti vladavine prava poglavlja 23 i 24 koja se otvaraju među prvima, a zatvaraju tek pred kraj pregovora o članstvu u Evropskoj uniji. Visoka predstavnica Evropske unije za spoljnu politiku i bezbjednost Federica Mogherini upozorila je tursku vladu da ne preduzima korake koji će ugroziti ustavni poredak poslije neuspjelog pokušaja puča u noći između petka i subote. Turske bezbjednostne službe i dalje tragaju za nekima od vojnika koji su bili umiješani u propali pokušaj puča i njihovim oružjem u raznim gradovima i ruralnim oblastima Turske, ali ne postoji rizik da ponovo pokušaju da preuzmu vlast. To je za Reuters izjavio neimenovani visoki turski bezbjednostni zvaničnik koji je naveo da je komanda turske vojske doživjela težak udarac u pogledu organizacije zbog pokušaja puča, ali da i dalje djeluje u koordinaciji sa obaveštenim agencijama, policijom i vladom. Novi britanski ministar spoljnih poslova Boris Johnson izjavio je da će uvjeriti svoje kolege iz Evropske unije da će Velika Britanija nastaviti da blisko sarađuje sa njihovim državama kada bude napustila Evropski blok po odluci sa prošlomjesečnog referenduma o Brexitu. Odbojkaška reprezentacija Srbije prvi put u istoriji osvojila je svjetsku ligu, pošto je sinoć u finalu u Krakovu u izvanrednoj igri savladala Brazil sa rezultatom 3:0. Srbija je do zlata stigla iz 6. pokušaja poslije 5 izgubljenih finala, od čega čak 3 od Brazila. Vrijeme u Crnoj Gori pretežno sunčano, a u sjevernim predjelima promjenjivo oblačno i uglavnom suvo. Vjetar povremeno umjeren do pojačan sjevernih smjerova. Najviša dnevna temperatura vazduha do 32 stepena. Uvaženi gledaoci, bile su to vijesti Srpske televizije. Hvala vam na pažnji.